الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم ما بعد. Mi smo u našim zadnjim predavanjima govorili nešto vezano za Allahova svojstva. I spominjali smo tako različita pravca, različite akaidske pravce, a posebno smo posvetili pažnju onome na čemu je bio selef u vezi sa Allahovim atributima i gdje su nastajali problemi u kasnim generacijama. I kada govorimo o Allahovim svojstvima i tom razilaženju među učenjacima s jedne strane selefa i s druge strane halefa, oni koji su došli nakon toga, nužno je da nešto spomenemo u vezi s apologetikom. Ilm el-kelam, ilmun kelam ili apologetika ima ovdje u ovom razilaženju veliku ulogu, da ne kažemo presudni značaj, jer je ona dovela do tog razilaženja u mnogo tih jeli, slučajeva ili tih pitanja. Ilmun kelam je u stvari nauka koju su uveli apologetičari u doktrinarni segment vjere. I to je bilo na način kako su oni to jeli izumili ili kako su to već precizirali, a nerijetko oponirajući tom naukom, ilmul kelamom, spoljašnjem značenju Kur'ana i sunneta. Iako se to neće tako kazati, jer kada dođe sunnet ili dokaz iz Kur'ana da nije u skladu sa onim spoljašnje značenje, jeli, nije u skladu sa onim što nalaže apologetika, onda se to tumači metaforički ili se tumači na poseban način da bi se uskladila apologetička pravila i šerijatski dokazi, što je sporno i što je problematično. Ilmul kelam je u stvari jedna alatka. Jedna alatka za diskusiju i raspravu u vezi sa kaidom. I pobijanje tvrdnji neistomišljenika i pokušaj da istog ubijediš u ispravnost islamskog kaida. Znači, pa je ova nauka došla, je li tako, sa nijetom da brani islamsko šta? Vjerovanje. Da brani islamsko vjerovanje. Dobro. Zbog čega je nazvan ilmul kelam? El kelam je riječ i govor, je li tako? Mi kažemo kelam, je li? Zašto je ta nauka dobila to ime, ilmul kelam? Neki još kažu to nazivaju da je to ilmu teuhid. Dalo se oko toga naširoko diskutirati da li je to ilmu teuhid. Ali eto, ilmul kelam, neki kažu zato što je ta nauka posvetila veliku pažnju ili mnogo diskutira u vezi sa Allahovim atributom govora. Atributom Allahovog govora. Puno o tome govori se u toj nauci, pa je zbog toga dobila ilmul kelam. Međutim, po svemu sudeći da to nije tako. Jer pitanje Allahovog govora bilo je poznato i prije
nego što je došao ilmul kelam. Ispravnije je da je dobila naziv ilmul kelam zbog toga što sadrži mnogo beskorisnog govora, priče, priče koja ne koristi plaho. Ono što kažeš sa ilmul kelamom, sročiš to u ne znam koliko rečenica i listova i tako dalje, možda ti jedan šerijetski dokaz ukazuje na taj smisao i nema potrebe, znači, da se izlazi van onoga jeli, na čemu je na čemu su bili islamski jeli, učenjaci. Kaže Ibn Bil'iz al-Hanefi u svome komentaru na Tahavinu poslanicu, kaže, on kaže, nazvani su Ehlul Kelam, oni, kaže, iako, kaže, nisu došli sa ničim od ranije nepoznatim, probitačnim, svrhovitim, nije to ništa novo. Čime su oni došli i ta priča koja se govori i tako dalje, a kaže, mnogo se pričalo, a malo koristilo. Jeli? Pa je ova izjava Ibn Bil'iz al-Hanefija ide u prilog prethodnom značenju, jel tako, da je dobila zato što je mnogo se priča, a mala korist od toga. A zna nerijetko biti šteta, kako ćemo vidjeti. Razlika između ilmul kelama i ilmu tevhid. Postoji li razlika među njima? Naravno, razlika postoji i razlika je velika. Prvo, ilmu tevhid se bazira na Kur'anu, sunnetu i mišljenjima učenjaka iz prvih generacija, ili možemo kazati njihovom konsensusu u pitanjima gdje se složili, a to je veliki broj pitanja ili većina pitanja. I svakako da zdrava logika ima svoje mjesto, međutim, ne može logika biti ispred jasnih i decidnih šerijetskih argumenata. Pa zdrav razum, ima li on mjesto u šerijetu? Kako nema? Ne može bez toga. Ali razum nije došao da pobije značenje šerijatskih dokaza i da ih stavi van snage, nego došao da ih shvati, razumije i da ih primjeni. Pa je razum, znači, sredstvo da dođemo do cilja, a nikako razumom da odbijamo ono jeli, što je došlo u izvorima din islama. Za razliku od ilmul kelama, koji se gradi na logičkim nekakvim frazama, analogiji apologetičara i na ilmul kelam djeluju mnogi spoljašnji faktori mimo onoga na što ukazuju Kur'an i Sunnet. Dalje, ilmu tevhid je šerijatska nauka u kojoj nema nikakvih novotarija. Poslanik je, zove sam, je li tako, kada je poslao Muaz ibn Džebela u Jemen, prvo što je rekao, šta? Jeli? Pouči ih ani wahidu Allah, da Allaha samo obožavaju. Je li tako? Pa je ilmu tevhid ilmu koga nema razilaženja među muslimanima. Za razliku od ilmul kelama, to je jedna uvedena nauka koja nije bila poznata poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, niti ashabima, niti odabranim muslimanima. Ilmu tevhid, dalje od razlika, jeste što ilmu tevhid ne sadrži filozofske izraze i termine. Za razliku od ilmul kelama, ilmul kelam je pun toga. Pun filozofskih termina, mišljenja filozofa
i slično tome. Od razlika je to što je osnova ilmu tevhida je bila u vrijeme odabranih generacija, ashaba, tabina, tabi, tabina. Za razliku od ilmu kelama, koji je nastao kao rezultat nekakvog spoljašnjeg djelovanja u društvima, kada je počelo da se prevode knjige, jel tako, filozofa i mantika i logike i tako dalje, onda je nastalo to i došlo to i uvuklo se, znači, u islamsko učenje, a nije prije toga bilo prisutno u njemu. Isto tako, rezultati ilmu teuhida su uvijek pohvalni. Jer ilmu teuhid ne poziva nego najboljem. Za razliku od ilmu kelama, koji znaju rezultati biti i negativni, o čemu ćemo vidjeti u našem govoru vezano za ovu tematiku. Dobro, možda će neko kazati šta je problem u ilmu kelamu. Ilmu kelam je došao sada brani teuhid. Je li tako? To je nijet bio. Prvotni nijet je bio ljudi koji su došli i koji su govorili, učenjaci koji su prihvatili ilmu kelam, da brane teuhid. Da im to bude alatka u rukama da mogu braniti teuhid. Čime? Racionalnim pristupom. Do tog momenta da se brani racionalno i teuhid, i fik, i ljepote islama, i islamski ahlak, islamski postulati, to sve nije problematično. Gdje problem nastaje? Kada određena nauka koju smo mi uveli ili uspostavili, kada ona dođe i kontrira Kur'anu i sunnetu i praksi selefa. Tu nastaje problem. U protivnom, da logički nekoga ubijediš, ti njemu pričaš o postojanju Boga, i on kaže, izvini, molim te to, pričaš mu prema Kur'anu i sunnetu, kaže, ja ne vjerujem u to ništa, što mi to spominješ? Pa ćeš mu prići logički da obraniš islamsko vjerovanje. Nije problematično to do tog momenta. Ali je problematično da to pređe granicu, pa da ti tom naukom suprostaviš se Kur'anu i sunnetu i onda budeš primoran da iskrivljuješ spoljašnja značenja šerijatskih tekstova. Tu nastaje problem. Pa kažeš Ar-Rahmanu ala l'arši steva, kaže nije se izvisio, ne može zato što Allah ima mjesto tako. Kažeš da je to Allah, ne može imati mjesto. A ko kaže da Allah ne može imati mjesto? Gdje si ti to našao? Gdje si ti to pročitao da Allah ne može imati mjesto? Ako misliš da je Allah na određenom mjestu, unutar svojih stvorenja, unutar nebesa, unutar zemlje, unutar svijeta, pa da ga svijet okružuje, pa to nije kazao niko. To neće kazati onaj ko je primirisao znanje vezano za možda neku religiju nebesku mimo islama. To niko ne govori. Ali ako hoćeš kazati Allah ne može imati mjesto, pa ti me negiraš da se Allah izvisio iznad arša, tada to nema svoje mjesto. A pozivajući se na apologetičko pravilo, je li tako da Allah ne može imati mjesto. Šta misliš sa mjestom? Ako želiš time negirati da Allah iznad arša, onda ti je, a ako misliš da je Allah negdje tu na zemlji, u nebesima, okružen sa svojim stvorenjima, pa to nije kazao niko. To niko ne govori. Ali nam je nužno potvrditi. Ili dođeš sa pravilom da Allah ne može imati lice, da Allah ne može imati ruku. Allah ne priča. Bog ne može pričati. To se Bogu ne može pripisati da Bog priča. Bog stvori riječi. Bog ima kelam nefsi, duševnu, nešto što Džibril prenese. I da se zna onda šta je uzvišeni Allah htio. Zbog čega? Odakle je to? Pa uzvišeni Allah kaže. Doćemo do toga. Mi ćemo doći do možda nakon predavanja, doćemo do pitanja kelama. Allahovog govora. I nije za to problem, znači, u određenoj nauci koja bude. Mi imamo nauku usul fik. Je li bila poznata kod ashaba? Kao usul fik nauka? Nije. Imamo el kawaid el fikhije. Pravila.
fikska, usulska, nisu bila poznata kao pravila, tako definirana u tom smislu. Oni su poznavali, ashabi su poznavali teđvid, bolje od nas. Ali nisu znali šta je iklab, nisu znali šta je idgam i šta je išmam. Nije ovdje niko čuo za neka teđvidska pravila koja su tako mi im dali nazive. Došla ta nauka da olakša učenje, ali vraća se na Kur'an i na sunnet. Odakle smo uzeli usul fik? Iz Kur'ana i sunnet. Usul fik, kada se usul fiku kaže nešto, kaže se el emru lil vudžub, naredba rezultira obavezom. To smo uzeli iz šerijatskih dokaza. Nije to sjedla tri učenjaka i kažu hajmo ovako napisati, neka to bude pravilno. Znači, to je došlo iz Kur'ana i sunneta uzeto. Preuzeto. I na osnovu toga napravljena pravila da bi nam olakšali izučavanje. A imate li vi jedno pravilo u usul fikhu koje se suprotstavlja spoljašnosti Kur'ana i sunneta? Ja ne znam da ima tako pravilo. Tako fikska pravila. Imate fikska pravila. I ona su sva došla na osnovu Kur'ana i na osnovu ajeta i hadisa, postavljena fikska pravila. Je li ilmul kelam došao tako? Ilmul kelam je nastao prije Kur'ana i prije sunneta. Nije došao tako. Pa je razlika. Je li? Da ne bi neko kazao ovaj. Pa dobro, imamo i usul fik. Je li to bilo vrijeme pejgambera alejselam? I u vrijeme ashaba i tabina nije. Pa šta je problem? Razlika velika. Razlika velika ono što su utemeljili imam Šafija, imam Malik, imam, ne znam, Ahmed ibn Abdul Bar, ovaj učenjaci posle toga, i ono što je utemeljio i gdje je temelje udario toga i pravila postavio ovaj Aristotel i Platon. Njegov šejh. Platon je učitelj, tako kažu. Nije postojalo i prije toga, jel tako? Mislim, ali oni su temelje udarili toga. I nakon toga, onda trebamo to poistovjetiti i to porediti i time oponirati nekoj od nauka koja nije bila poput, recimo, usul fika. Pa se to ne može nikako, to se ne može, jel, porediti. Razlika je velika. I vidjet ćemo dalje kroz pristup islamskih učenjaka i kroz njihova mišljenja da postoji velika razlika između jednog i drugog. Dobro. Je li ilmul kelam pohvala nauka ili nije pohvala nauka? Fin, tako treba. Tako treba. Vidjet ćemo. Nećemo mi govoriti o pohvalna nauka, nije pohvalna nauka. Hajmo pustiti islamski učenjaci da govore. Neku lema govori. Jer to je bilo njihovo vrijeme, oni su to liječili, o tome je govorili. Mi možemo samo prenijeti ono što su oni kazali. Ne možemo ni sa čim novim doći. Pa neka kažu islamski učenjaci u vezi s tim. Neka oni govore, a mi slušamo. Kaže, imam Kurtubi u svome tefsiru, 7/3:32. I ove riječi imama Kurtubija prenosi Ibn Hadžer u svome dijelu Fetul Bari. 13/350. Kaže ovako, kaže imam Kurtubi. I kaže, neki učenjaci od apologetičara iz ranijih i potonjih generacija. Iz ranijih, šta i? Potonjih generacija. Smatraju da onaj ko nije spoznao Allaha na način i metodom proučavanja apologetičara, Allahove spoznaje, znači nije spoznao Allaha kako to čine apologetičari, na taj, na njihov način i njihovom metodom, kaže ovako, kaže imam Kurtubi, da oni kažu lem jesih imanuhu, kaže njegov iman nije ispravan, ohove kafir. Iman je ispravan, kaže, i on je nevjernik. To spominje imam Kurtubi, imam Kurtubi Leš, ima Ešari, šarijski učenjak.
rahimahullahu ta'ala. A Ibn Hajar koji je ovo prenio. Iako Ibn Hajar posebna priča. On je od ehlul hadis. Tako da uvijek gdje je bilo ehlul hadis, tu je bilo manje tih primjesa, bilo kakvi sa strane koje mogu prići. Imam Ibn Hajar i imam pravom svijestu te riječi. Ali mora znači ako čovjek imam, da je morao u svemu šta? U svakom pitanju? Pogodio, nije. Pogodio u svakom pitanju samo poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, da li imam Kurtubi? Navodio imama Kurtubi, on je umro 671. hidžreske godine. Kaže, pa na osnovu toga proizilazi zaključak da je većina muslimana da su nevjernici. Jer većina muslimana spoznala Allaha na taj način kako spoznala apologetičar. Vidjet ćemo kasnije njihove neke one izraze i termine, kako su zna kako se rodio, vjeruješ u Allaha. Kako je poslanik pozivao ashabe u islam? Kad mu je došao Esekafi, Abdullah ibn Sufjan Esekafi, ili je Sufjan ibn Abdullah Esekafi, kaže mu, Allah poslanik, reci mi nešto će im koristiti. Kaže, kul amentu billahi thumme steqim. Reci, vjerujem Allaha i staj na pravom putu. Na brzinu pojasni islamsku vjerovanju. Reci, vjerujem Allaha, pojasniš osnovno šta znači vjerovati u Allaha i to je to. Kaže, pa ih to obavezuje da tekfire većinu muslimana, a prvo, kaže, koga će protekfiriti jesu njihovi očevi, njihovi preci, njihovi djedovi. I njihove komšije, kaže. I onda kaže vam Kurtubi, kaže, i spomenuto je jednom od njih. Šta je spomenuto? Ovo. Kažu, pa Allahov robe, tako tekfirite većinu muslimana. Pa je rekao ovaj, što je, nažalost, upao u ovu problematiku, kaže, ovako kaže, la tušenja aleje bi kesreti ehli nar. Kaže, nemoj me, kaže, grditi, nemoj me koriti, kaže, zato što ima puno džehennemlija. To je bio njegov odgovor. Ovo spominjao Kurtubi. I ne trebaju komentari. Jasno ko dan. Znači, većinu muslimana ćemo protekfiriti. Dobro, naravno, on kaže ovdje neki su to kazali, naravno, nisu svi, da se razumijemo. Nije ispravno kazati, ovo je mišljenje svi apologetični, nisu svi to kazali. Ali vidite do čega dovede ilmul kelam čovjeka da kaže, ne, ne, ovo je ilmu teuhid i ako ovako ne spoznaš Allaha, ti si kafir. Ne, mi kažemo, onaj ko ne spozna Allaha na način kako je to došlo u Kur'anu i u sunnetu i ne zna za svoga gospodara na taj način, taj ne može biti musliman. A ne kako je došlo da kažu ovi ili oni. Jesu ashabi znali apologetiku? Nisu. Oko toga nema razilaženja. To nije nikad niko kazao. Kako su onda vjerovali? Kako su ashabi vjerovali bez apologetike? I tabini, kako su vjerovali? I kako vjerovalo lema koja je odbacila apologetiku i o tome je pogrdno govorila? A spomenut ćemo njihova imena i vidjet ćemo šta kažu. Šta je sa njima? Su oni muslimani? Ili ćemo im naći opravdanje da kažemo, pa dobro, nije ta nauka tada bila poznata. Ma nije kod neki je bila poznata. Šafija je znao za apologetiku, a nije posezao za apologetikom. Znači, Šafija nije spoznao Allaha kako? Na način kako to nalaže ova skupina iz prvi i potom njih, jeli, generacija apologetičara, neki od njih, ne svi naravno, jedan dio njih. Koliko je ne znamo, a autor kaže zehebe ba'du el mutahirine ul mutakaddimine min el mutakellimin. Neki iz prvi i potonjih generacija. Naravno, ne smije se to, kažem, opet pripisa šta? Svima, to je bila nepravda, međutim, to ukazuje na jedan problem. Da ilmul kelam znači ne samo da je što je uvukao se u islamsko učenje, nego da mu je dat jedan stepen bez koga ne može biti, ne može nikako biti musliman ako to ne poznaješ. A shvatiti i naučiti ilmul kelam, to je glavobolja velika. Shvatiš i da naučiš te filozofske fraze i značenja,
razvalit ćeš se. I nećeš ništa time postići. Dobro. Kaže imam Ebu Hamid al-Ghazali u svome dijelu Etefrika bejne li imani o zendeka. Kaže ovako. Imam al-Ghazali je apologetičar. U redu. Jer između apologetike imaš, kod apologetike imaš ljude koji su uronuli skroz u apologetiku. Nema ga, potonuo. Imaš one koji su uzeli dosta toga i napravili sebi problem. Ali nisu kao ovi prvi. I imaš treću skupinu, najbolju, a to je Selef koji je to odbacio u svakom slučaju i nije to prihvatio. I nakon toga učenjaci, mnogi kroz generacije, vidjet ćemo, sačuvali se toga, a to je na čelu predvodnici su Ehlul Hadis, koji su to odbacili i nisu prihvatili. Kaže imam Gazali u spomenutom dijelu, kaže najžešći u pretjerivanju i neumjerenosti jeste, kaže, jedna skupina apologetičara, pa ovo imam Gazali govori, namjerno, ciljano navodim učenjake koji su bliski ilmul kelamu. Ne spominjem šehhul islama ibn Tejmiju, ne spominjemo Kajima, ne spominjemo Ređepa, ne spominjemo, spominjemo učenjake koji su bliski ilmul kelamu. Kaže, najžešći u pretjerivanju i neumjerenosti jeste, kaže, jedna skupina apologetičara, kaže, koji tekfire, kaže, obične muslimanske mase. Smatrajući da oni ne poznaju apologetiku kao što je oni poznaju. I nisu, kaže, spoznali islamsko vjerovanje sa dokazima koje oni iznose, apologetičari. Kaže, pa je on kafir. Zato što nije spoznao Allaha dokazima koje mi, ne to iz Kur'ana i Sunneta, nego našim dokazima. Pa su kaže, feha ula dajeku rahmetallahi ala ibadihi. Kaže, pa su, kaže, stjesnile Allahovu milost, kaže, prema robovima. I kaže, učinili su, kaže, džennet da je eksplicitno njihovo pravo. Oni ulaze u džennet, drugi ne ulaze, jel tako? I kaže, bili su neznalice po pitanju mutevatir sunneta, jel tako? Koji govori o Allahovoj milosti, koji govori i o akaidu i tako dalje. I ovo što je spomenuo imam Gazali u svome dijelu Etefrika bejne elimani vozendaka, prenio je imam Sujuti u svome dijelu Saunul Mantiq, strana 238. A na strani 239, kaže imam Sujuti u istom dijelu, Saunul Mantiq, kaže da imam Gazali rekao, kaže, kamo sreće, kada nam je to, kaže, preneseno da je poslanik, sallallahu alaihi wasallame, da ovaj, ili neko od ashaba, da im je došao pustinjak, da primi islam, pa da su mu kazali, dokaz, kaže, enel aleme hadis, en la jahlu anil arad. Kaže, dokaz, kaže da je hadis, to je apologetički izraz, njihov termin. Kod njih je hadis sve što nije bilo, pa se nakon toga našlo. Znači, sve što je stvoreno. I ovdje kaže, le arad. Oni imaju džauher, imaju arad. El džavahir, el arad. Arad je nešto što opstoji samo po sebi, poput tijela. Ovo je arad, tijelo, samo po sebi. A džauher je nešto što ne može opstojati osim uz postojanje arada. Kao recimo boja. Ne može biti vazduh crvene boje. Ili bezvazdušni prostor te boje. Mora biti nešto da bi na tome bilo šta? Boja. Duša. Može duša biti sama ili treba tijelo? Treba tijelo, duša, tako. Miris. Da li miris postoji sam od sebe?
ili dolazi od okus. Može nešto imati okus, a nema ništa. Okus je vezan za šta? Za tijelo, za hranu, za nešto. Nije bitno za šta. Okus, miris. E, to je arad i džauher kod njih. Pa kaže, kada je to poslanik, ali sahabi doveli pustinjaka i da mu kažu tako, da mu govore dokaz postojanja ili gospodara, nešto nije postojalo pa se našlo, pa to što nije, onda mora imati ono svoga stvoritelja i tako dalje. Kaže, i ono, kaže, što treba, kaže, što je podložno konstantno nekakvoj obnovi, to je, kaže, stvoreno. I kaže, drugi apologetički termini koje koriste, kaže, u tom slučaju. Hoće kazati, kako je to poslanik pozivao ljude, te termine koje ste uveli i sa kojima ste zbunili opće muslimanske mase, to možda može razumjeti neko ko može daleko dobaciti, ko izučavao nauke i tako dalje, izučavao ilmul kelami, ilmul mantiki, suđavao filozofiju, možda može toliko dobaciti da to shvati i razumije. To mase ne mogu shvati i razumijeti, kako će vjerovati? A ovdje vidimo da ih neki isključuju van okvira dini islama zato što nisu šta? Povjerovala na način kako je to jeli, propisano apologetikom i njihovim pravilima. Potom kaže, imam Sujuti u dijelu Saunul Mantiq, dalje govori, kaže da su, kaže, ashabi bili apologetičari, pozivali se na apologetiku i da su da je to bilo poznato među njima, kaže, oni bi bili uvršteni u ne znam, u skupinu, jeli, kao što imamo fakihe od ashaba, imamo karije od ashaba, jel tako? Imamo muhadise od ashaba, imamo ili nemamo? Imamo. Tako bi imali i el mutekellimun min ashabe. Imali bi šta? Apologetičare iz reda ashaba. Kaže, budući da toga nema, znači, oni se nisu time bavili. I to je samo po sebi dokaz da se radi o jednoj problematičnoj nauci. Hajde vidimo šta kažu učenjaci u vezi s tim. Prvenstveno da vidimo da se vraćamo na mišljenje ranijih učenjaka. Jer je njihovo mišljenje šta? Mjerodavno. Njihovo mišljenje je mjerodavno. Kaže Ibn Džauzi u svome dijelu Talbisu Iblis da je Ebul Vafa ibn Aqil rekao nekim svojim učenicima kaže, ja garantiram, kaže, da su ashabi umrli, a da nisu nikada čuli za Džauher i Ard. Džauher i Arad, da nisu nikad čuli za to. Šta smo kazali? El Arad je nešto što šta? Opstoji samo po sebi. A Džauher je nešto što treba Arad. Treba Arad. Kaže, ubjeđen sam da su on umrla, nisu znali za to. Kaže, pa ako si zadovoljan da buduješ poput njih, budi. Kaže, a ako smatraš da je pravac, kaže, apologetičara bolji od njihovog pravca, kaže, pravca je Bubekra i Omara, kaže, onda je ružno to što smatraš. Baš tako bude. Upravo to. Vjeruj kako spovjerovala sahabi. Na jednostavan način među sahabima je bilo pustinjaka, ljudi ne znaju. On dođe grubija, nije pustinjak bio alim. Koliko je bilo pustinjaka, čuje poslanika sa osnovne stvari, ode u svoju pustinju, možda nakon toga nikad nije vidio, ali ga je vidio jednom ili dva put, ili obavio hađ sa njim, ili nije obavio hađ sa njim, i nakon toga živi svoj život. Islam nije došao da za njega čovjek treba biti ekstra pametan da mogao vjerovati. Moraš biti nadprosječno inteligentan da mogao biti musliman. Može biti musliman čovjek svojim razumom. Allah objavio Kur'an i Sunnet da čovjek može razumjeti. Jednostavno da ga razumiješ. Ima li pitanje koje ti moraš znati kao musliman i da ćeš se početi znojiti, brisa znoj i udarati se po stegnima kako ne možeš nešto razumjeti? A da ga moraš znati, da je od osnova vjera, nema toga pitanja. Kako u akidi, tako u fiku, tako u bilo čemu. Ono što moraš znati, jednostavno naučiš.
a nakon toga izučavanje jednostavno samo treba malo, jel tako, truda, ali nagrada velika. Što mislite, kad bi svako mogao za 5 dana da nauči islamske nauke, sve i svi bili šejhul islam, svako bio i sve bilo, kako je bilo odlika onda uleme. Ali ono što čovjeku treba, to je tako jednostavno zaučiti bez ikakvih problema, bez ikakvih filozofiranja i opterećavanja šerijatskih dužnosnika da pristupaju islamskom znanju na način koji će ih samo možda udaljiti, otjerati od nauke. Pa, navode se brojne predaje učenjaka iz Selefa i njihovih nasljednika koji su pogrdili Ilmul Kelam i upozorili o te nauke, budući da ta nauka sadrži brojne načine pogrešnih dokazivanja i dovodi do poricanja mnogih šerijatskih činjenica, biti i suština koje su potvrđene šerijatskim dokazima. Kaže Imam el-Begavi. Imam el-Begavi je poznati šafijski muhaddis, umro 516. hidžreske godine, ima divan tefsir. A zove se Me'alimu Tenzil, među najljepšim tefsirima. On jeste došao kasno, ali je on musnid. On prenosi sa lancem prenosilaca. Ima šerhu sunne, hadijsku zbirku koja je u 16 tomova štampana. Kaže ovako. Kaže, složni su učenjaci Selefa. Složni su učenjaci Selefa. Odehlu sunneta da su zabranjene svađe i debatiranja i prepirke po pitanju Allahovih sifata, njegovih atributa. I zabranili su, kaže, upuštanje u apologetiku i njeno izučavanje. Upuštanje u apologetiku i njeno izučavanje. To kaže u dijelu Šerhu Sunne 1/216. Je li bilo među ehlu sunnetom oni koji su izučavali apologetiku? Bilo je da su odgovarali tome, poznavali šta se kaže, kao što dozvoljeno je da se izučavaju i druge nauke. I druge nauke da se izučavaju i nečija pogrešna ubjeđenja da se izuče i da se odgovori na nje. Ali izučavanje apologetike, da bi se njome služio, njome dokazivao i njome ljude obavezivao, to ne. Pa je razlika između dva slučaja velika ili dvije situacije. Kaže Imam Ibn Abdelbar, on je umro koje? 463. Tako je. Njega uvijek spominjemo, to je imam, pravom smislu riječi. Kaže, složni su učenjaci fikha i hadisa. U svim podnebljima, kaže da su ehlul kelam, da su oni zabludjeli, da su novotari. Tako rekao imam ko? Ibn Abdelbar. Govorim ono što su kazali učenjaci. To spominju u svom dijelu Džamiju bejanil ilmi o fadlihi 2/942. Drugi tom, strana 942. To kaže u svom dijelu. Ja nisam mogao donijeti sve te knjige. Ovdje nešto sam donio. Da ne bi sad bilo da ovdje donosimo ovaj knjiga, tovar nekakvi da otvaram. Nešto smo donijeli. Imam Ibn Abdelbar spomenuo u spomenutom dijelu. A kaže Imam Zehebi u Sijeru Elaminu Bela 14/68 i ovo spominje i Sujuti u Saunul Mantiku na 116. strani, kaže, prenose od Džunejda al-Bagdadija. On je učenjak koji je težio poznatom sunijskom tesavufu, kako ga zovu. Kaže, i najmanja nedaća koja se tiče ilmul kelama jeste to, kaže, što preko ilmul kelama nestaje strahopoštovanje
prema uzvišenom Allahu. Nestaje ta veličanstvenost gospodara pred njegovim robovima i biva uklonjena iz srca šerijetskih obaveznika. A kaže, kada se to desi i kad, kaže, srce bude uklonjeno strahopoštovanje srca vjernika, kaže, onda se uklanja i vjerovanje. Kaže Imam Gazali u Ihya'u Ulumiddin 1/95, kaže, ima onih koji govore da je ilmul kelam haram i novotarija. Kaže, i oni kažu, kada bi čovjek sreo gospodara sa svakim grijehom mimo kufra i širka, bolje mu je nego ga sretne, a on bio vezan za ilmul kelam. Kaže, ima tako učinjaka koji govore. A kaže, ima i oni drugi koji govore da je on vađib. Ko? Ilmul kelam. I Gazali spominje dvije. Ima, kaže, oni koji kažu da je vađib. Ja je vađib, a i nije je vađib kifaji. Znači, jel mora jedna skupina znati to? Ili, kaže, moraju svi znati. Svako, kao što moraš namaz obavljati, tako moraš i znati ilmul kelam. I kažu da je to od najboljih dijela i da je to od najboljih jer nauka koje približavaju čovjeka gospodaru i da je to nazvano ilmu teuhid i da se time brani Allahova vjera. Imam Gazali spominje što imaju dvije vrste. To je selef i halef. Selef i halef. Jer nema u selefu niko iz druge skupine. Potom kaže Imam Gazali. Poslušajte što kaže Imam Gazali. Spominjemo ciljano koga? Imama Gazali. Ciljano. Da budemo otvoreni. Kaže Imam Gazali ovako. Wa ila tahrimi zahebe Eš-Šafi'iju wa Malikun wa Ahmed ibn Hanbel wa Sufjan wa džemiju ahli l-hadisi mine selef. A kaže, zabranu tahrim, haram da je to, zastupaju, kaže, Šafija, Malik, Ahmed ibn Hanbel, Sufjan i svi učenjaci od ehlul hadisa od selefa. Riječ Imama Gazali. Ima oni koji izdob... Zato smo rekli šta? Imamo selef, imamo šta? Ko je to od selefa koji spominje Gazalija? Da spomenemo, da vidimo ta imena. Ovo sad nije od Gazalije. U redu. Gazali je rekao, svi učenjaci od hadisa od selefa. Ko su oni? To je naše sad, da ne bi bilo da pripišemo nešto Imamu Gazali, što nije rekao. Nećemo spominjati ashabe i tabiine. Oni su jasni. Ne bi sad spominjali desterce obradovanja, ne bi spominjali Sejid ibn Musejba i Katadu i Mujahida i da ne bi se spominjali Hasan al-Basrija, nego spomenut ćemo generaciju nakon njih. To su Malik ibn Enes, Šob ibn al-Hajjaj, Ebu Isak al-Fezari, El-Auzai, El-Ameš, Mamer ibn Rašid, Ibn Ujejne, Abdullah ibn Mubarak i drugi. To sve imami. Potom generacija nakon njih, koji su uzmali znanje od njih, a to su Jahe ibn Sa'id, Abdurrahman ibn Mehdi, Eš-Šafi, Ahmed ibn Hanbel, Ali ibn al-Medini, Jahe ibn Ma'in, Isak ibn Rahavoj, Ebu Ubejd al-Harawi, Nuaib ibn Hammad, Henad ibn Sari i drugi. Potom dolazi Buharija, Muslim, Ebu Davud, Nesai, Tirmizi ibn Mađe, Ez-Zuhli, Ed-Darimi, El-Bezzar, Ahmed ibn Sinan, El-Kattan, Ibrahim al-Harbi, Abbas al-Duri, Ibn Abi Hajseme, Zakirija ibn Jahja, Es-Sađi, Ebu Hatim al-Razi, Ebu Zura al-Razi. I to je sve prije 300. hidžreske godine. Potom dolaze koji su oni uzmali nakon toga znanje ibn Huzeim, ibn Hibban, Lukajli, Tabarani, Darekutni. Imam. Sve imam. To je ehlul hadis. Kaže imam po šehadetu imama Gazalije, kaže da je, kaže, u ila tahrimi zehebe Šafiju, Maliku, Ahmedu, Sufjan, u ođemije ehlil hadisi mine selef. I kaže, svi, kaže, hadijski stručnjaci, hadijske škole iz prvih, kaže, generacije. To je dovoljno. Allah je dovoljno. Ne treba ništa mimo toga. To je dovoljno da se oni slože na nečemu. I ko kaže suprotno ovim učenjacima,
neka zna da nije u pravu. Allah ga poživio i dao mu svako dobro, nije u pravu. Da mu je turban gore do oblaka. Ne može biti u pravu nikako. Ako kažemo da je on u pravu, da ovi nisu u pravu, pakuj sve i idi negdje pored rijeke, uzmi sebi što više čaja i što duži tespih i zikri, mani, batali nauku. Nema više ništa. Potrali smo dunjaluk i stavili smo atomsku bombu u islam. Ako može biti nakon toga neko ko dođe ispred ovih imama. A ne može, to nikad niko kazao nije. I ne zanima nas ko kaže suprotno imama. Dođe šehul islam Ibnu Tejmije i Ibnu Kajim i slože se suprotno ovome. Riječ, kažemo to hipotetički, nisu on to govorili tako. Ali eto, kada bi kazali tako, nikakve vrijednosti nemaju njihove riječi. Ovo su imami. Ovo je selef i za Ibnu Tejmiju i za Ibnu Kajima i za... A kamoli za nas? Selef za njih. Ibnu Tejmije samo može pozvati na mišljenje ovih imama. I ništa više od toga. Ne polaže nikakvo pravo da kaže suprotno njima. A tako i ostali učinjaci. Kogod da dođe nakon njih i kaže suprotno njima, ne vrijede njegove riječi, kad bi mu ne znam kakve, kad bi mu titule prisutili. I šehol islam, i kada bi mu dali hudžetul islam, i kad ne znam šta da mu kažeš i kaže suprotno, o mene vrijedi. Moraju se znati pravila. Na koga se pozivamo i gdje se vraćamo i ko je autoritet neprikosnoveni. A to je konsensus selefa. Tu se ne smije čačkati, tu se ne smije dirati. Jer mi danas sebi ljudi dozvoljavaju da kaže suprotno konsensusu i smijava se konsensusom na najgori način i kaže pa to je mišljenje. Ma odakle je to mišljenje? Kakvo mišljenje? Koga zastupa? To je tvoje, izvini što ću kazati, nakaradno razmišljanje. Ne može nikako biti to mišljenje. Mišljenje može biti po pitanju tamo gdje su lema razišla. U redu, nije problem. Lema zauzela stav kroz generacije, određeni stav i ti dođeš danas i zabraniš što je ulema dozvolila ili dozvoliš što je ulema zabranila, kojim pravom? Pod izgovorom čega? Ičtihada. Ma nemoj, molim te. Ičtihad ti možeš, ali u granicama, znači, u kojima je bio selef i u kojima je, jel tako, radio, djelovao, i ako se oni složili, ti samo kažeš sam jedna u altana. Isto kao da ti je došao ajet u Kur'anu ili hadisu sunnetu. Ako se složi na nečemu zaista islamski ummet, a naročito ako se složi selef. Jer to nije dozvoljeno kazati suprotno konsensusu. Kaže dalje Imam Gazali u dijelu Ihya 1.54, govoreći o nekim terminima koje govori o pet termina koji zloupotrebljeni na određeni način, sad da ne spominjemo sve, kaže ovako. Kaže, a apologetičari njih nazivaju da su oni ulema teuhida. A kaže, sve specifičnosti koje su sebi pripisali vezano za tu nauku, kaže, to nije bilo poznato prvim generacijama, nego su, kaže, oni to žestoko osuđivali. Šta su osuđivali? Ibnul Kelam. Kaže, i zabranili otvaranje vrata, rasprava i ti debatiranja, kao kako činili apologetičari. Potom, kaže Imam Gazali, da budemo objektivni, da ne spomenemo samo dio riječi. Kaže, Imam Gazali ovako, ali danas je, kaže, to dozvoljeno zato što je to darura i to je kolektivni fars. Imam Gazali je stava šta? Da je to kolektivni fars. Ako jedna skupina, dovoljna skupina, izuči tu nauku i bude se bavila tom naukom, spada obaveza šta sa ostalih. To je fard kifaji.
Nama je dovoljno što nam je Imam Gazali prije toga spomenuo. Da je to bio šta? Da je Selef to osudio, žestoko odbacio. Miša imam Gazali u redu. Imam Gazali imam kao bilo koji alim ima pravo na svoje šta? Ima li pravo ili nema? Ima pravo na svoje mišljenje, na svoj ičtihad. To nije problematično. Ali Imam Gazali je umro 505. hidžreske godine. To je početak 6. hidžreskog stoljeća. Tako da je mjerodavno. I Boga mi, kada bi se muslimani vratili Selefu. U redu. Kroz generaciju ulema ičtihadila, to je sve u redu. Međutim, da se vratimo Selefu, odmorit ćemo se. Kod njih je razilaženje bilo, ako je bilo, i mi ćemo se razići, nije problem. A ako nije bilo, tu ćemo se zaustaviti. Jer što vrijeme više odmiče, više je razilaženje. Kod Selefa je bilo manje razilaženja. Čak i u fiku. Iako je postojalo veliko razilaženje. Ali u akaidu nije bilo toga. Kao što je nastalo nakon toga pojavom različitih akaidskih pravaca. Kaže imam Al-Harawi u dijelu Zemul Kelam. I ovu predaju spominje imam isto tako Sujuti u Saunul Mantik i spominje imam Ibn Kudame u Zemul Te'wil. Od Nuha Nuhun il džamija, tako je nazvan. Ovo spominje u 5. tomu. Imam Al-Harawi, Ebu Ismail Al-Harawi, šejhul Islam, on ima knjigu koja zove Zemul Kelami u Ehlihi, pogrda ilmul kelama. I oni koji to slijede tu nauku, štampana je u 6 tomova ovakvi, ta knjiga. Sa lancima prenosilaca. Kaže u 5. tomu na 206. i 207. strani. Kaže ovako. 206. 207. strana, broj 1006, broj predaje. Kaže od Nuha, El Džamije, kaže, rekao sam Ebu Hanifi, šta kažeš u vezi s onim, kaže, što su uveli ljudi kada je riječ o apologetici vezano za El Arad, El Džsam, to se apologetički ovi, jeli, termini. Pa je rekao, kaže, mekalatul felasve. Kaže, to su, kaže, filozofski termini. Kaže, alejke bil eser, o tarikati selef. Kaže, drži se, kaže, esera. Eser je, misli se na predaje, misli se na sunnet i na predaje, jer eser se može koristiti i za, uglavnom se u potonjim generacijama, eser se koristi za ono što su kazala sahabi tabiin, ili tabi tabiin. Ali eser bio kod ranije učenjaka, sve što je, jer Ebu Hanife je iste odmah druge generacije. Drži se predaja i drži se, kaže, selefa. I kaže, dobro se čuvaj novotarija, svaka novotarija je... Dobro se čuvaj uvedeni stvari, svaka uvedena stvar je novotarija. Tako je rekao imam Ebu Hanife. Drži se predaja i puta selefa. Došlo je u dijelu Tabakatul Hanefije od Abdul Kadir al-Kurešija, hanefijsko djelo. I u Kešful Esrar, el-Ala el-Buhari, u 1. tomu, da imam Ebu Hanife rekao, znači hanefijska knjiga, kaže imam Ebu Hanife ovako. Kaže, ja sam vidio, ovdje ima dosta je spomenuto toga, pa preveću vam samo ono što je za nas sada ovdje bitno. Kaže, ja sam vidio, kaže, ljude koji se bave ilmul kelamom, kaže, da nisu na putu ispravnih prethodnika. A niti je njihov menheđ dobrih ljudi, misleći na učenjake. Jel? Vidio sam, kaže, da imaju gruba i tvrda srca. I kaže, la jubalune muhalefete el kitabi o sunneti o selefi salih. I kaže, ne zanima i to što kaže suprotno, što govore suprotno Kur'anu i sunnetu i odabranim generacijama. To kaže ko imam? Ebu Hanif, znači spomenuto u hanefijskom dijelu. Selef. Kako su govorili o čemu? O ilmu kelam. Došlo je u dijelu Ahbarul Kuda.
od Vakija ibn Halefa. Vakija ibn Halef je umro 308. hidžreske godine. On ima dijelo koje se zove Vijesti Kadija. I u njemu spominje sve što se tiče događaja Kadija. To je ovo dijelo. O Kadijama. Događaja Kadijama, kako su, šta se dešavalo, kako je bio Kadija, šta je bio, znači do njegovog vremena, ko su bile Kadije. Kaže u trećem tomu, na 258. strani, kaže ovako. Upitan je Ebu Jusuf, Jakub ibn Ibrahim al-Ansari, učenik čiji? Ebu Hanif. Upitan je ili rekao za ilmu al-kelam, kaže ovako, el ilmu bil kelami džahlun, kaže, poznavanje apologetike je, kaže, neznanje. To kaže Ebu Jusuf. Ebu Hanifin učenik. A došlo je u dijelu El Binaje, Šerhul Hidaje, od imama El Ajnija. To je ovo dijelo. U 11. ili 12. moja štampar ovo dijelo. El imama El Ajnija, a on je iz generacije hanefijskih muhadisa. On, imame Zejlej i ta generacija su veliki muhadisi. Našto imame Lajni. I on ima komentar na Buharin Sahih u 25 tomova. Kaže ovako, spominje u drugom tomu, na 334. strani, kaže, rekao Ebu Jusuf, kaže ovako, ja prenosim šta je rekao ko? Ebu Jusuf. A to je zabilježeno, znači, u hanefijskim knjigama. Kaže, la te džuzu salatu halfel mu tekellim, mojim tekelleme bi haq. Kaže, nije dozvoljeno obavljati namaz iza mutekellima, iza apologetičara, kaže, iako govorio istinu. To je rekao ko? Ebu Jusuf. Imam El Ajni je prenio od Ebu Jusufa da je rekao da nije dozvoljeno šta? Obaviti namaz. Naravno, nije ovo svako kazao, razumijem. Ovo je rekao Ebu Jusuf. To je bilo njegovo mišljenje. Nisu drugi učenjaci kazali složni, svi kažu ne treba, nisu to kazali. Međutim, ovo ukazuje koliko je Selef bio šta. Nije bilo tolerancije prema toj nauci. Tako. A ne mora znaš da je Ebu Jusuf šta ovdje? U pravu, to nismo kazali. Nego vidimo stav Selefa po pitanju, jeli, te nauke. I kaže, imam Ibn Abdul Berr bilježi u svom dijelu Džamil Bejanil Ilmi 2/242 i to spominje Šati Biolete, sami također Sujuti u Saunul Mantik, od El Hasana Ibn Zijada El Lu'ija, kaže, rekao je čovjek Zuferu Ibn El Huzeilu. Ko je Zufer Ibn Huzeil? Jeste čuo za njim? Aha, mašala, jeste čuli? Znači, Zufer je jedan od učenjaka. Imate Ebu Jusufa, Jakuba ibn Ibrahima al-Ansarija, imate Muhammeda ibn Hasana al-Šajbanija, imate Zufera ibn Huzeila. To su tri učenika. Ebu Hanife, ta tri učenika i Ebu Hanife, oko toga se vrti hanefijski mezheb. To je temelj hanefijskog mezheba. Ne izlazi se. To je znači to. Pa se često raziđu. Kaže, mišljenje Ebu Hanife i Jusufa je tako, mišljenje Muhammeda i Zufera je tako. Raziću se, jel? Kao i ostali učinjanci. Kaže, upitao je, kaže Hasan ibn Zijad, kaže, upitao je čovjek Zufera, kaže, čovjek Hasana ibn Zijada, Luja, kaže, je li se bavio apologetikom? Pa mu kaže, subhanallah, jesi glup. Kaže, one učenjake naše koje smo, kaže, mi zatekli, kaže, Zufera i Ebu Jusufa, Ebu Hanifu i iz druga kojima su sjedili, kaže, nisu brili osim o fikhu i ugledali se na njihove prethodnike. Subhanallah, kako je bio taj i nauka i taj pristup Selefa, kako je bio jednostavan u odnosu na ono što dolazi kasnije. I zato možete razumjeti riječ Ibn Hadžara kad kaže, što smo spominjali, blago se onome ko se drži prakse Selefa, a udalji se od onoga što je uveo Halef.
što su velepotonje generacije. I zabilježim vam Al-Harawi u svome dijelu Demul Kelam. Zabilježio Debu Jusufa i Enes ibn Malika. Kaže ovako. Kaže, došao je, kaže, da je Enes ibn Malik ibn Enes, oprostite, Malik ibn Enes, imam Medine. Malik ibn Enes da je rekao, ko bude tražio vjeru preko apologetike, ha, men talebe dine bil kelamite zendak, može, kaže, postati heretik, bezbožnik. Može upasti u krivo vjerje. To je rekao ko? Imam Malik. A ista ova predaja, ona je još poznatija od Ebu Jusufa i nju je zabilježio autor, ovo je 71. nju je zabilježio na 201. strani od Ebu Jusufa. Kaže, men talebe edine bil kelamite zendak. Od Ebu Jusufa al-Kadije, učenika Ebu Hanife. I zabilježio imam Ebu Nuaym u svom dijelu Al-Hilije. I zabilježio je također imam Al-Harawi u ovom dijelu. I zabilježio imam Šafija u svome dijelu odlike imama, imam el-Bejheqi u svome dijelu odlike Šafije. I imam el-Hatib el-Bagdadi u svome dijelu Šarefu ashabil hadis od imama Šafije jednu izjavu. A ja ću vam je pročitati iz dijela imama el-Bejheqi, a zove se Menakibu Šafije. Odlike imama Šafije. Ovo imam Bejheqi napisao ovo dijelo u dva toma. Imam Bejheqi je živio posle Šafije 204. 258. znači 250 i nešto godina. 254 godine. I kažu da imam Bejheqi, da je svaki sledbenik imama, da je dužan svome imamu, da je dužnik svome imamu, osim Bejheqija, njemu je, kaže, Šafija dužnik. Branio je šafijski mezheb i u tom pogledu, kako mi kažemo, razvalio. Napisao je knjigu 8 tomova, El Hilafijat, vezano za razilaženje Šafije i Ebu Hanife i došao sa, je li tako, potvrdom šafijskog mišljenja. Kaže u svome dijelu Menakibu Šafi, u prvom tomu, na 162. strani, kaže da imam Šafija rekao, kaže, o hukmi fi ehlil kilam, وحكمي في أهل الكلام أن يضربوا بالجريد ويحملوا على الإبل ويطاف بهم في العشائر والقبائل وينادى عليهم هذا جزاء من ترك الكتاب والسنة وأقبل على الكلام. Kaže, moja presuda, moj hukm, moja presuda po pitanju ehlul kelama jeste, kaže, da budu udarani sa palminim granjem i da budu stavljeni na deve i da se sa njima tavafi po rodbina i plemena, oko rodbine i plemena, i kaže da se kaže ovo je nagrada, ili ovo je kazna, bolje kazati, onome ko ostavi Kur'an i sunnet i prihvati se ilmul kelama. To je zabilježio ko imam El-Bejheqi Šafije, da je to rekao. A prije toga na 5 stranica, 658. strani, kaže ovako Šafija. وَلَأَنْ يُبْتَلَى الْعَبْدُ بِكُلِّ مَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ مَدَارَهُ خَيْرٌ لَهُ مِنْ أَنْ يُبْتَلَى بِالْكَلَامِ. Kaže da čovjek bude iskušan sa svim što je Allah stvorio od zla. Bolje mu je, kaže, nego da bude iskušan sa kelamom. I to je zabilježeno na 658. strani. I da bilježi imam El-Harawi u Zemul Kelam, evo ovdje na 5. tom, 72. strana, od Abdurrahmana Al-Mehdija. Kaže, ušao sam kod imama Malika. A kod njega, kaže, čovjek ispituje ga, kaže, nešto vezano za Kur'an. Ispituje ga u Kur'anu. Kaže, pa mu je rekao, kaže, Malik, da ti nis, kaže, od učenika Amra ibn Ubejda. Jesmo spominali Amra ibn Ubejda?
Sjećate se? Jesmo. Kazali smo da on glava Etizala. Kaderija, Mu'tazilija. Kaže da ti nis, kaže ovaj njegov učenik, da ne isi na njegovom pravcu i putu, kaže lana Allahu amran. Kaže Allah prokleo amra. To kaže ko? Imam Malik. Kaže, on je uveo, kaže, ovu novatariju koja se zove El-Kelam, apologetika. Kaže da je apologetika bila znanje, kaže, poznavali bi ashabi tabijini. Kao što su poznavali i govorili o propisima, o akaidu, ali, kaže, batil ukazuje na batil. Batil ukazuje na batil. Batil nauka ukazuje na batil. To je rekao Imam Malik. Nismo, znači, ničim novim došli, niti ovo je nešto mi kazali. I to je spomenuo isto Ibn Huvejz Mendad, on je umro 390. hidžreske godine, spomenuo od imama Malika. Ko su ehlul ahva, sledbenici strasti, kaže, to su apologetičari, ehlul kelam. I to je spomenuo Ibn Abdel Beru, džamiju Bejanila, ilme u Fadlihi 2/96. Ovo što smo spomenuli od predaja i mišljenja ovih je dio toga. Nastavit ćemo. Ima još šta su učenjaci o tome govorili. Ne sa ciljem, kako uvijek spominjemo, da se nekome prkosi, da se neko izaziva. Bože, sačuvaj. Ali ovo je vjera. I o vjeri se mora govoriti. I ne možemo zanemariti ono na čemu je bio selef i o čemu su govorili najveći imami ummeta. I šutati o nečemu, jeli, zbog, pod izgovorom da možda će to napraviti. Neće nikakvu fitnu napraviti. Fitnu će napraviti ako uđe u islam ono što nije od islama. To će napraviti fitnu. A neće fitnu napraviti ako se ukaže na grešku. Na lijep način, naučno, diskusijom, a ne mora niko slijediti ono što kaže. Svako ima pravo da vjeruje Allaha kako hoće i doće pred Allaha na način, jeli, kako je vjerovao, pa neka svako pazi kako se stati pred svoga gospodara. A ja ne vjerujem da mogu stati bolje i ispravnije pred svoga gospodara i sa akidom ispravnijom od one na kojoj je bio selef. Tako sam ubijeđen. A možda neko smatra drugačije, to je njegovo, ne ulazim u, jeli, druga razmišljanja. Međutim, nastavit ćemo još da vidimo šta su učenjaci kazali u vezi s tim, kako se postavili. Imalo oni koji su se vratili sa tog mišljenja, imalo oni koji se pokajali, što su opće ulazili u to polje. Pa ćemo spomenuti još nešto vezano, jeli, za to i u vezi s tim. Molit ću uzvišenog Allaha da nas uputi ono što je najispravnije, da nas uputi na akidu selefa i da muslimane okupi oko Kur'ana i sunneta i oko prakse, jeli, i mišljenja njihovih prethodnika. Allahu te'ala, salli Allahumma ala nabina Muhammed, wa ala alihi, wa ashabihi.